42. Održan opštinski 56. šahovski turnir. Priredio Mirsad Dlakić. Organizacija slijepih za Bijelo Polje i Mojkovac u okviru redovnih programskih aktivnosti u srijedu 28. marta 2018. godine, a u godini velikog jubileja, 70 godina postojanja ovog udruženja, organizovala je 56. i pojedinačni kvalifikacioni šahovski turnir za osobe sa smetnjama vida sa područja dvije opštine. Turnir se održao u prostorijama šahovskog kluba dr. Ljubomir Đurđić u Bijelom Polju, a partije su se igrale po Bergerovom sistemu sa tempom igre od 15 minuta po igraču i po pravilima FIDE sa aneksom za ubrzani šah. Među članovima, šahistima organizacije slijepih za Bijelo Polje i Mojkovac, već tradicionalno vlada veliko interesovanjem, tako da je i ove godine učešće na turniru uzelo 16 takmičara šahista sa smetnjama vida. Sudija turnira, kao i prethodnih godina, bio je Mitar Vučinić, FIDE sudija. Zbog brojnosti učesnika, takmičenje se igralo u dvije grupe, a poslije zanimljivih i neizvjesnih šahovskih partija, konačan poredak izgledao je ovako. A grupa. Prvi, Sijerić Rahim, Bijelo Polje, 7 poena. Drugi, Vojnović Momčilo, Bijelo Polje, 6 poena. Treći i četvrti, Trubljanin Atif, Bijelo Polje, 4,5 poena. Radović Vojislav, Mojkovac, 4,5 poena. Peti, Zejak Bogdan, Bijelo Polje, 3 poena. Šesti, Nedović Duško, Bijelo Polje, 2 poena. Sedmi, Suljević Selman, Bijelo Polje, 1 poen. Osmi, Vučinić Miladin, Mojkovac, 0 poena. B grupa. Prvi, Petrić Mijajlo, Bijelo Polje, 7 poena. Drugi, Dervović Ismet, Bijelo Polje, 6 poena. Treći, Damjanović Rajko, Bijelo Polje, 5 poena. Četvrti, Kujević Mirsad, Bijelo Polje, 3,5 poena. Peti, Bošnjak Faruk, Bijelo Polje, 2,5 poena. Šesto i sedmo mjesto dijele Mehović Safet i Erović Rizo iz Bijelog Polja sa po 2 poena. Osmi, Ašanin Siniša, Bijelo Polje, 0 poena. Finalna grupa. Prvi, Sijerić Rahim, Bijelo Polje, 2 poena. Drugi, Vojnović Momčilo, 2 poena. Treći, Petrić Mijajlo, 1,5 poen. Četvrti, Dervović Ismet, pola poena. Istorija šaha traje više od 1000 godina, a upravo zbog te dugovječnosti šah je neizostavan dio ljudske civilizacije. Tokom svog postojanja šah je uspio uklopiti elemente igre, sporta, umjetnosti i nauke, te je postao dio opšte kulture. No za osobe sa invaliditetom šah je još i više jer im omogućava potpunu integraciju u sportsku, a time i u društvenu zajednicu. Šah pruža jednake mogućnosti u međusobnom nadmetanju osoba sa različitim invaliditetima. Šah je jedini sport koji osobama sa invaliditetom omogućava prihvatljivo i ravnopravno nadmetanje u redovnim takmičenjima. Najbolji dokaz toj tvrdnji su šahisti sa smetnjama vida koji se okupljaju u organizaciji slijepih za Bijelo Polje i Mojkovac.